Mada centralni deo protekle muzičke nedelje u našoj zemlji Niški u sportskoj svečanosti nisu jedini festival koji je obeležio prethodnih 7 dana. U današnjem hrvatskom bloku Arska Nora govorit ćemo tako i o 14. festivalu Orgulja koji ove godine imao veći broj gostiju iz inostranstva. 30. juna nastupila je korejska umjetnica Shin Dan Li, a sljedeće Tako je letnja sredstavina multidisciplinarnog hedonizma koja je pored uživanja u pažljivo odabranim koncertima muzike različitog folklornog porekla posjetiocima ponudila i zadovoljstva književnih večeri, zabavu zlogbosku vatru pa i kolača i surove. I u Beogradu je prošle nedelje bio domaćin slične manifestacije nazvane Uživancija, no kako je ovdje akcija značajno pomeren ka životnim radostima u kojima je muzika samo pratnja, pažnju u Arsu Nori usmjerit ćemo na koncerte dveju žrtovatica Sofije Knežević, koji je u ponedeljak uz pratnju svog emisku kvarteta nastupila u dvorani Kolačeve zadužbine.